Kao što sam već rekla u najavi, desile su se velike promjene u našem gradu, a upravo najveće promjene desile su se u oblasti saobraćaja. Jedan red i plan vožnje koji decenijama važio, sada se izmijenio. Naravno, o svemu tome pričat ćemo sa mojim večerašnjim gostom. Večera sa nama u studiju gospodin Milenko Džever, koji nam dolazi iz gradskog odjeljenja za saobraćaj i puteve. Gospodine Džever, dobroveče i dobrodošli. Evo, hvala što ste izdvojili svoje vrijeme da pričamo o jednoj temi koja je onako od juče jedna od glavnih tema u našem gradu, to je izmjena saobraćaja u užem jezgru grada. Dobro večer, prije svega. Ovo jeste, to je od juče tema za većinu građana, za nas, Boga mi, i nije. Mi se s ovom problematikom bavimo već gotovo godinu dana, možemo reći slobodno. Ovo, dosta smo dokumenata i pripremili, izanalizirali i činjenica preduzeli, evidentirali, tako da smo se mnogo, mnogo bavili. Juče je bio samo vrhunac nečega. Šta smo iščekivali? Šta ste iščekivali? I da li ste evo uspjeli juče, kako su ljudi reagovali i te njihove povratne informacije koje ste dobili od ljudi koji su učesnici u saobraćaju, kako su oni reagovali na to? Vidjeli smo da je bilo nekih manjih, jednostavno ljudi po rutini nekoj krenu po inerciji, bilo je manjih prekršaja, ali evo s obzirom na to da ste vi rekli da to već traje unazad nekoliko godina ispitivanje upravo ovog projekta kako bi se ponašao saobraćaj u jezgru grada. Da li ste vi zadovoljni, evo konkretno sa jučerašnjim danom, kako je to proteklo? Jesmo, zadovoljni smo. Prije svega zadovoljni sam i današnjim danom. Međutim, šta je želim naglasiti, mi smo već u subotu, kad smo krenuli sa implementacijom tih konkretnih mjera, prvih ovih mjera koje su sasvim dio projekta, još i mjera biti, o tome ćemo kasnije, nadam se. Mi smo vidjeli neke anomalije u ponašanju vozača i preduzeli smo određene mjere u smislu, svakako želim se zahvaliti policiji Republike Srpske na angažovanju, to je svakako smo mi planirali i sa njima smo usaglasili prije svega. Vidjeli smo neke stvari, korigovali smo u hodu, tako da juče je dan mnogo dobro je protekao jednostavno, bez nekih incidentnih situacija. Bilo je nekih ponavici vožnji, bilo je nekih arogantnih ponašanja u smislu prije svega iskazivanja nekog revolta na promjene, naravno to je nešto što je očekivano, ali svakako sam vrlo zadovoljan, prezadovoljan mogu reći sa reakcijom. Prije svega to se vidi i na današnjim danom da je to prošlo neki novi život, novo dešavanje, novi način života u gradu Banja Luci. Evo nekako ljudi su komentarisali to da upravo ta frekvencija i nije bila toliko zagušena saobraćajem. No, međutim, upravo nije to i cilj bio. Bio je da se rasterete ostale ulice gdje je veliki broj automobila se nalazi. Nekako su ljudi komentarisali kao da su izgubili za osjećaj za nepoprečne ulice, hajmo tako reći, od kralja Petra I. Karađorđevića pa kad skrene se tamo u drugu smjer preko Vidovdanske, ljudi su kao izgubili osjećaj da postoje one poprečne ulice gdje se mogu uključiti u saobraćaj. Jeste, te poprečne ulice su sad će svakako dobiti na značaju. Mi imat ćemo još određenih mjera, prije svega na implementaciji određenih aktivnosti koji sasvim dio ovog projekta tiču se promjene semafora, semaforski uređaja na dvije rastice gdje će one raditi sinhronizovano s adaptivnim upravljanjem saobraćajem, što podrazumijeva da će vozila, da će uređaj na bazi prepoznatih slika praviti nove signalne planove, znači produžavati tamo zeleno vrijeme gdje se iskaže potreba, smanjivati tamo gdje nije. Svakako su poprečne veze, ja sam često isticao ovako u nekim internim pričama, je i izgradnja ove saobraćajnice, dvosmjerne saobraćajnice pored hotela Bosna. To je nešto što već 2006. godine kroz saobraćajnu studiju prepoznato kao jedna od većih aktivnosti, naravno i pored ove saobraćajnice koja sad zbog bezbedonosnih uslova nije moguća pored predsjedničke palate, da se formira. To je jedna od poprečnih veza koja je nužna i potrebna u Banja Luci. Svakako ne u potpunosti, s obzirom da nije izvedena, ali i ovaj dio pored hotela Bosna je svakako će dobiti ulogu. Također i ove druge poprečne saobraćajnice, ulica Marije Bursa će stvarno imala funkciju, čak i dio autobusa je prolazio tom saobraćajnicom, ali Milana Tepića, zatim dole Milana Radmana, to stvarno ulice koje nisu imale neku funkciju u osim snabdijevanja, neke bilo su više pristupne nego neki drugi vid kategorija saobraćajnice, ali sad će stvarno dobiti svoju ulogu i mi ćemo svakako težiti da ih unaprijedimo u smislu bezbjedonosnih i infrastrukturnom smislu. Hoće li upravo ovaj novi režim vožnje u užem centru grada svoj pravi i puni oblik poprimiti kada se završi veliki kružni tok kod ekvatora? Jeste, to smo mi stvarno isticali u cijelom prethodnom periodu da je sasvim dio
ovog projekta i taj kružni tok. I stvarno, sve su analize pokazale da bez tog saobraćajnog toka, čak pored ETF-a je bila prvobitna varijanta bez ovih izgradnji, da se bez toga ova sama raskrsnica ne bi mogla podnijeti. Ona je u fazi bila i sada u sadašnjem stanju, znači u stanju koje prehodi, koje prehodi ovom novom režimu saobraćaja, je bila na limitu kapaciteta. Svakako treba se određene mjere u njenom proširenju i klasična kružna raskrsnica ne bi imala taj efekt kao što će imati ovaj saobraćajni tok, jednosmjerni saobraćajni tok kroz ove četiri ulice. Ova saobraćajnica nekako je odvojila, kategorisala, hajmo tako reći, vozače. Tačno se zna gdje je gradski saobraćaj, gdje je teren, tačnije put za taksiste, gdje je put za bicikliste. Imali smo komentar vezano za bicikliste da oni moraju čekati, ako autobus stane, oni moraju čekati dok autobus prođe da bi nastavili dalje sa vožnjom. No, međutim, to će se riješiti. Ali tako u dogledno vrijeme? Pa jeste. Pazite, svi trendovi idu u principu na nekim saobraćajnicama u integraciju saobraćaja, različitih video saobraćaja. Mi smo u ovom slučaju konkretno imamo tu situaciju gdje bicikličke staze prolaze kroz autobuska stajališta. Ono što nije zase završeno, a to je sljedeća aktivnost, vrlo brzo ovih par dana će krenuti realizacija tih platformi koje će biti istovremeno prostor koje će se kretati pješaci, a koje će se kretati biciklisti, a istovremeno će biti prostor odakle će se putnici ulaziti na autobusku. Znači, to će biti jedno proširenje u sadašnji profil saobraćajnice kolovoza za širinu ove biciklističke staze i ona će biti izdignuta za visinu ivičnjaka, tako da biciklisti koji se budu kretali, on će svakako naići na tu rampu malo će usporiti. Ako bude pješaka na toj, oni će malo svakako sporiti, pričekati eventualno dok putnicu uđe u autobus i nastavite dalje vožnju. Naravno, to je nešto, moramo se naviknuti jedne na druge. To je ona činjenica o kojoj moramo razmišljati svakodnevno i privikavati se na te stvari. Nekako u posljednjih nekoliko godina, kako je ubrzan tempo života, sve je više primjetna saobraćajna nekultura. Ljudi brzo voze, ne poštuju pravila, hajmo tako narodski rečeno, žargonski, ubacuju se jedni drugima, ne poštuju ni gradski saobraćaj. Koliko će evo sada trebati upravo da se ljudi priviknu na ovakav tip saobraćaja gdje je jasno definisano kome, gdje, kojem stranom voze i kako se. I da nekako ljudi kod nas odmah očekuju kada su neke promjene, odmah dočekaju to sa negativnim komentarom. No, međutim, vremenski evo studije su pokazale, ništa se ne radi bez studijskog istraživanja, su pokazale da će upravo ovakav tip saobraćaja dovesti do smanjenja i gužve u ovim bočnim, hajmo tako reći, ulicama i svim naseljima koje su vezane za uži centar grada. Jeste, ja stvarno ponosan na ovaj projekat, s obzirom prije svega kao saobraćajni inženjer koji se bavi ovom problematikom, je da smo ovaj postupak proveli, znači od brojanja početnih aktivnosti, brojanja analiza kroz jednu iteraciju, kroz drugu iteraciju, do izrade projektne dokumentacije i same implementacije. Znači, rijetko ko može u svom nekom, u svojoj karijeri na neki način da prođe kroz te neke faze projekta kolege i ja stvarno zahvaljujem se kolegama iz Odseka za infrastrukturu, za nadzor, koji su manje više sproveli ovaj projekat u cijelosti. Smo imali priliku da prođemo sve to i to je jedan onako zanimljiv dugotrajan proces. Ono što na pitanje koje ste poslali odnosi se na neki način pravila saobraćaja, poštovanje pravila saobraćaja, to je ono nešto što je primjetno i to je jedan dugačak proces gdje ne samo grad Banja Luka mora uzeti aktivnu ulogu, već i svi ostali subjekti koji se tiču bezbjedne saobraćaja, znači od autoškola do škola gdje se vrlo malo obraća pažnja na bezbjedne saobraćaja, na pravila saobraćaja, čak i hipotetički, ali stvarno to je istina. Činjenica je to nešto što moramo mijenjati biciklista. Ako ne prođe obuku za polaganje vozačkog ispita, on može se voziti kolovozom gdje mu je, ako nema biciklističke staze, on mora voziti kolovozom. On dolazi na kolovoz, na put. Bez znanja. Bez znanja, bez jednog časa o poznavanju pravila. Za njega su svjetla, semafor su svjetla ili ne znam, znakovi su neki troglovi postavljeni, hipotetički, samo kažem. Ne mora da znači, većina kroz medije se obrazuju, ali tako je sad u ovom trenutku nešto što država, Republika Srpska država, BiH, kroz zakon o osnovnoj bezbjednosti saobraćaja, svakako moramo naprijediti ovaj proces. I to su posljedice ovoga što vidimo. Znači, ljudi voze po naviku, zaboravili smo na posljednje saobraćajne signalizacije, ona je postala dio, možda imamo i mi tu dio odgovornosti, u smislu moramo je
moramo staviti više na značaj, možda primjenjivati neke nove tehnologije da pokazuju na njih, da su bolje osvjetljene. Sve su to neke mjere koje mi ćemo preduzimati svakako, ali mnogo širi problem nego stanje saobraćajne signalizacije i opreme na putu. Možemo li pričati o tome da bi možda Banja Luka u nekom skorijem periodu, kada kažem skori ne tako brzo, ali kroz neko dogledno vrijeme, mogla da bi u Banja Luci mogla da zaživi tramvajski saobraćaj? S obzirom na to, evo sada imamo posebne dijelove puta koji su kategorisani za gradski saobraćaj. Pa jeste. Tramvajski sistem je malo krut sistem, u smislu nije jednostavno prilagodljiv svim uslovima. Banja Luka ima neki određen potencijal za to i to su određene studije i neka interesovanja u prethodnom periodu bila. Za sada nemam nekih detaljnih informacija, ali sigurno kao vid, da li tramvaj ili neki drugi laki šinski sistem koji su sada poznati u svijetu, možda da, prije svega možda u regionalnom povezivanju Gradiška, Laktaši, Banja Luka, u gradskom području možda prije bi se opredijelio za neku trolejbusku mrežu, već ako ćemo te neke ekološki čistije i ne znam nija... I sa stručne strane. Da. Ali svakako tramvaj je jedan od potencijala, kao i kažem laki drugi neki laki šinski sistem poznati u svijetu. Gospodine Džever, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Iskreno se nadam da će studije biti donijeti kroz dogledno vrijeme i opravdanje da je upravo ovakav vid saobraćaja dobar i za Banja Luku, ne samo uži centar grada, već i naselja koje se nalaze, da će ljudi ljepše, lakše i bezbjednije, hajmo tako da kažemo, biti učesnici u saobraćaju. Pa jeste, svakako hvala na pozivu i svakako su ti dokumenti, studijski dokumenti, mi se nekako bježimo u posljednje vrijeme od izrade tih dokumenta, u principu ne donose, nisu nekako fizički vidljivi, ali svakako pomažu pri donošenju odluka i svakako ćemo mi nastaviti da radimo dalje u tom pravcu. Hvala vam puno, a evo ja se nadam da ćemo se opet družiti nekom lijepom prilikom kada budu neki noviteti u našem gradu što se tiče saobraćaja. Hvala. Hvala vam još jednom.